Ove godine Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama podržao je ukupno 167 projekata u oblasti zaštite kulturnog nasleđa, tradicionalnog narodnog stvaralaštva, ali i podrška javnim, opštinskim i gradskim bibliotekama, naravno kako bi upotpunili svoj bibliotečki fond, dakle za nabavku knjiga i drugih publikacija. Ukupan iznos za ove 167 ugovora jeste 52 miliona dinara. Ono što je jako važno jeste da smo u odnosu na samo pre dve godine ovaj iznos povećali za 36,5 miliona dinara. Dakle, utrostručili smo sredstva za samo dve godine, nepune dve godine kada je u pitanju podrška u ovim oblastima. I ono što je nama dragoceno jeste da zaista kontinuirano, snažno podržavamo ne samo institucije koje se bave zaštitom i očuvanjem kulturnog nasleđa, već i udruženja građana, naročito one koji se odnose na tradicionalne manifestacije, na obeležavanje značajnih jubileja koji se tiču istorije Republike Srbije, ali autonomne pokrajine Vojvodine i naravno institucionalna podrška u onom smislu da se unapredi i poboljšaju uslovi za rad pri samoj zaštiti za digitalizaciju čitavog kulturnog nasleđa, pokretnog, nepokretnog i nematerijalnog, i ono, to je zapravo i cilj samog sekretarijata, ali i pokrajinske vlade, da zapravo ovakvim javnim konkursom, pružajući podršku zaštiti kulturnog nasleđa, zapravo sačuva sopstveni nacionalni, ali i svaki drugi identitet.